Nije, ne bare nije, tu je, admiral nije. Tako je, Vamo Sultan! Nagradite ovu borbu! Nagradite jednim dobrim, jakim aplauzom! Dugo se pričalo, dugo se govorilo o ovoj borbi! Radi se o neporaženim bikovima! Zekonja, Enisa, Jukića i sa druge strane Sultan, Vahida, Đerzića iz Banovića. Ova dobra. Biko i vaga, znači. Thank you.
čujemo Sultane, ovo je dobro. Sultan Vahida Đerzića, Zekonja Enisa Jukića, Dal Marko Mije Hrvatića, ide, ide. Dobra, dobra. Tako, Hadžija? Ha? Tako, reći. Dobra borba. Ma i ja, bro. Koji ne mora nek vješi? Oni nešto biti stakla, pa ubrza. Jest. Ali da će potrebat, misli da će potrebat, još. Enis Jukić je na pobjede navikao, koga mi, ni Vahid Đerzić nije donio zastavu bijelu, jel tako Vahide? Nije sa Herđavom namjerom došao, sa svojim sultanom. Hajmo Sultane, ova dobra, ova dobra, ide, ide. Oho! Hvala Sultan! Hvala
borba. Nagradite ih. Vidite samo kako mirno sjede njihovi vlasnici. Sve čestitke jednom i drugom. Isto tako Vuji Hrvačiću koji je imao sluha i sastavio ovu borbu. Će veselit se noćas. Da li Omazići, Tuzlanski kanton ili Enis Jukić? Još malo je ostalo. Da li će goriti punin Han? To će se još malo vidjeti. Mrki Ahmedović da dođe do razglasa. Mrki Ahmedović da dođe do razglasa, traži ga prijatelj. Možemo gospodo još aplauza. Svaka čast i jednom i drugom. Posmatra malih Đerzić pažljivo. Dobra borba. Još će ovo mali potreba. To je druga, vidjet ćemo. Pred nama. Hajmo Zečo, hajmo Sultane. Oba dobra. Darmar kod Mije Hrvatića. Jesse Kulaš. Ne vidi Kulaš niko jedan. Glavni baja na Maminičkom kraju. Ajde Sultan! A Mustafa! Sultan! Amo Sultane! Odbrani se još dva put i to je tu. Dobra borba, Sultan Vahid, Đerzić, Zekonja ili Jukić. Ima Boris minuta. A ne, mora naoč. Kako ti ima ove minuta? Thank you.
Jukiće. A čestitke isto Vahidu Đerziću na fair korektnoj borbi. I poslušajte ovu numeru.